Međunarodni 42. Beogradski sajam turizma pod sloganom Put pod noge otvoren je u Beogradu, a turističku ponudu na toj manifestaciji narednih dana predstavit će oko 900 izlagača iz više od 40 zemalja. Kako je najavljeno, popusti će se kretati od 5 do 50%. Na sajmu sa svojim štandom turistička organizacija Jahor na grad Istočno Sarajevo predstavlja turističke potencijale Istočnog Sarajeva sa akcentom na planinu Jahorinu. Tokom današnjeg dana direktor turističke organizacije Igor Tošić razgovarao je sa predstavnicima turoperatera za Veliku Britaniju o mogućoj poseti Jahorini. Ovo je prvi naš samostalan nastup, odnosno nastup turističke organizacije Jahor na samostalnom štandu koji smo uredili, odnosno dizajnirali u saradnji sa Olimpijskim centrom Jahorina, gdje se predstavljamo sa njima i sa hotelijerima, naravno iz grada Istočno Sarajevo. Evo, svjedoci smo da smo u kontinuitetu bogatiji za svaki dan za neki novi sadržaj, da je turizam u gradu Istočno Sarajevo u ekspanziji i s tim u vezi mislimo da smo stvorili uslove za traženje novih tržišta i evo na ovaj način pokazujemo da Jahorina zaslužuje, da kažem, mjesto na međunarodnoj sceni, jer se nalazimo u hali 1 gdje su međunarodne turističke agencije, turističke organizacije. Svakako da imamo šta da ponudimo, da predstavimo što činimo svako sa zadovoljstvom. Grad Istočno Sarajevo ima jako bogatu turističku ponudu i jednu kompaktnu cjelinu. Ima puno toga da se pokaže. Najvažnije je da je u infrastrukturu uloženo preko 50 miliona maraka u posljednje dvije godine, da su ti infrastrukturni projekti ogromni, to se lako i brzo izgovori, ali kada skijaši dođu na teren jednostavno ne mogu da prepoznaju šta je sve urađeno. Pre svega mislim na gondolu koja je najznačajniji naš infrastrukturni projekat, tri nove staze ispod nove gondole, staze su pokrivene sistemom za veštačko osnežavanje koji daje sigurnost svima koji kad dođu na Jahorinu da imaju sigurno skijanje. Imamo novi ski lift na Poljicama, kapaciteta 1200 skijaša na sat, što je 4 puta više nego stari. Imamo novih 5 km rasvete na 600 Poljice koji radi svaku noć, preko 50 luksa jačina rasvete, jedan odličan ambijent na planini. Tradicionalni međunarodni sajam turizma koji je otvoren juče uključuje 3 srodne izložbe. Međunarodni sajam vina, Beo Wine, Međunarodni sajam opreme za hotelijerstvo i ugostiteljstvo i sajam suvenira Vidi Srbiju. Do nedjelje 23. februara pod sloganom Put pod noge turističku ponudu predstavit će više od 900 izlagača uz prisustvo značajnog broja poslovnih posjetilaca iz svih dijelova svijeta.